Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju sami, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir spava. Pojte mu, Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu, Srbi, pesmu i utrojte. Blagodarna Srbijo, puna si ljubavi prema svome pastiru, svetitelju Savi. Celo srpstvo slavi slavu svoga sveca svetog Savu. Preko gotovo. Srcem hteo s nome da raspeva,
Iz vode preobraži, iz ploda, iz vetra.
najmlađeg svoga brata. Zaškripiše teška vrata, a na njima sova prunu, i skrepštenje mrazi krila, i skloni se u noć crve. A na pravu hrama svetu, gde se Božije ime slavi, sa buktinjom upaljenom, nastoji se otac javi. On buktinju gore diže, iznad svoje glave svete, i čudeći se ugleda, bezlaze na bosu dete. Visokom ugledu čelo, pomršene guste glasi, ali čelo uzvišeno, božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga stara cuze, poljubi mu čelo ledo, a kroz suze prošla puta, primamo te milo čelo. Vekovi su prohujali o čudesne one noći, vekovi su prohujali i mnogi će još da proći. Al to dete još da živi, jer njegovo živi slav, jer to dete veše rastu, sin nemaj, Sveti Sava. 20. ovog veka Sveti Sava na naš čeka, sa visine on gleda, gde brat bratu mira ne da, pa se moli i višnje Bogu da nam dade on pozove braću miru da čuvaju srpsko slavo i da drže pravo slavo, da se brani sa bratom mir, da se slavi srpska slava, to nam želim Sveti Sava. Mnogo znate, mali brat, kako srpski kuće brani, kako mali manji spava, kad se teži morska krava. Kad kornjača leže mlade, šta je s njim s ribom rade? Samo slabo, mnogo slabo, ćirilicu rade znaje. On govori strane reči, znanja mu je puna glava, samo nije baš siguran ko to beše Sveti Sava. Razne rade, srpski jad, bez korena ti si hrv. Budi svetski, zašto ne bi, ali srpski budi prvi. Sve što srpskim duhom diš, srpski zbori, srpski piš. Pomen čini, slavu slavi, pojte pesmu Svetom Savu. Sveti Sava, Srbe Bog, za Srbe se Bogu mol. Srpskom rodu daje krila, srpsku decu plavosina. Sveti Sava nas poziva, bliže Bogu nas doziva. I nauci svetoj uči, Božjem strahu da pouči. Pamtit ćemo dok smo živi, Svetog Save lik na mil, a blagoslov njegov sveti svako srče ne posveti. Oko njegove glave lete pčele, grade u živi zlatu, u ritmu brade, zasute likovim svetom, gromovi s munjama igraju u noći. O vratom u verize vise i trzaju se vozdenom sunom. Na ramenu peca on planti, u ruci štap premudri pel, pesmi ukrštenih puteva. Levo od njega teče vreme, desno od njega teče vreme. On korača po suvom i prati svojih puteva. Ovo je svetom času, na Srbiji ovom našoj, ja sam ovom Sveti Savo i najveća srpska slava. Sve Srbiju našu stranu, da se shvatne vrednje i Boga Božja. Da nam deca budu deca, da porastuje, da slušaju roditelje, koji za Boga mučuje, da se s njim više druži, što je bližnje druga kruža, kao što se tiče.
čuvaju čitanja, ali već znam ja za Svetoga Savu i razumem lepo današnju proslavu. Sveti Sava beše sin kraljevske krvi, veliki učitelj, prosvetitelj prvi. On je otvarao prve crkve i škole i učio Srbe da se Bogu mole. Zato celo srpstvo danas slavu slavi i s ljubavom kliče svetitelju Savi. Srećna vam slava Srbi čestiti, Svetoga Save koji vas štiti. Danas se slavi svetitelj Sava, crkve i škole, vrhovna glava. Slava je ovo, značaj je red. Veliki Uskrs, velika peta. Srbinje plaču, Srbinje ginu. Sveti mu Sava, okove skinu. Mnogo ti hvala, naš Sveti Sava, ponosno slavo je vrhovna glava. Šta je sa crpstvo sa sviju strana, jednoga krova, jednoga stana? I tebi hvala, o Bože pravde, što Svetoga Savu Srbima da. Podaj mi sad čelične snage i mnogo tvoje pomoći blaga. Srećan vam prazn, deco i ljudi, srećan vam slava, srpčani srpi. Pred prestolom svevišnjega Sveti Sava Boga moli. Boga moli, suze roni i ovako on govori. Rodi srpski dragi Bože, poslednje ove dane teško tebi se grešio. Od tebe se otpadio, ali ima još te srca koje ti se Bože mole. To su deca, deca srpska, ona tebe Bože vole. Stariji su iznemogli, srce svojim otežali, a deca se himne tebi ponajlepše ispojali. I za njih se Bože moli, daj im Bože snage nove da obnove crkvu srpsku, tvoju slavu na vekovi. Od predaka svojih prosvetoga Sava primili smo veru, krsnu časnu i slavu. Kroz vekove mnoge, ova divna glava, srpska slava, uvek bila drago. Ono blago što su nama naši predci ostavili zajedno i mi svoju decu. Velike su dvori svetitelja Sava, srpske crkve njega od bajka da slava. A on s neba silazi da u školi gleda svoje đake vredne, svoje srpska čeda. Pa i blagosilja za njih Boga moli, da mu budu zdravi jer ih žarko voli. Da mu budu dobri kad porastu ljudi i junačko srce da im krasi grudi. Da nauče mnogo, da vole da rade, svetosavsku misu svuda da posade. Da su uvek vredni i za rad odmorni, da sve ljude vole i za pesmu ore. Da poštuju svakog ko pošteno rade, da im misu bude plodni i ukusan. Mir i ljubav da im odličenje bude, za istinom pravdu da im dušu žuži. Zavađene mire pomažu u bedu, srce im zakuca za sve to što vredi, što prolazno nije, što ko sunce sija, kao žito čisto što iz zemlje klije. I mi ćemo njemu reč pošteno dati, da ćemo ga uvek rado poslušati, da će naša noga svetlom stazom ići i s njegove staze da nećemo sići. Otpevajmo složno pesmu što ga slavi, uskliknimo s ljubavlju svetitelju Savu. Ma se ponosno.
dobiti paketići za to što ste dobra djeca i što ste ovako lepo se opremili i spremili za danas. Ja vam čestitam sutrašnji dan škole Svetog Sava i pozivam da se večeras vidimo na Svečanoj akademiji. Sad ste od opštine Ljig, znači koja je pripremila dobiti paketiće i posle toga na času.